U toku je ovogodišnji 56. po redu turnir u malom fudbalu u Dimitrovgradu koji je deo Caribrodskog sportskog leta. Poslednjih godina format turnira podeljen je u dva dela, pozivni i tradicionalni. I ove godine naravno imamo starije pionire, mlađe pionire i veterane. Znači obuhvatili smo sve kategorije. Ove godine u tradicionalnom delu turnira imamo 16 ekipa, u pozivnom delu turnira imamo 5 ekipe. U tradicionalnom se igra po sistemu 4 grupe po 4 ekipa gde će prve dve iz grupe igrati četvrt finale, a pozivni deo turnira se igra po bod sistemu gde će prve 4 ekipe proći u polufinale i igrati prva i četvrta, druga i treća. I ove godine smo zadržali kvalitet turnira i dalje stoji priča da je turnir u Dimitrovgradu jedan od najposećenijih i najboljih turnira, pa slobodno bih rekao ne samo u Srbiji nego i šire. To tvrde i učesnici turnira, dodaje Andrejev. U subotu će biti održan i humanitarni turnir. Tokom turnira 20. jula u subotu imamo humanitarni turnir. To je druga godina za redom kako sa fondacijom Zamisli život iz Dimitrovgrada organizujemo humanitarni turnir 100 basketaša Caribroda. To je pozivni humanitarni turnir gde organizujemo turnir da prikupimo sredstva za decu obolelu, za osobe obolele od raka, najopake bolesti, i ove godine ćemo organizovati to u subotu u 19 časova takođe u sportskom centru Park, kada će biti i slobodan dan na turniru u malom fudbalu. Turnir u malom fudbalu traje do 28. jula, kada će posle finalne utakmice biti održan koncert grupe Kerber. Tokom avgusta u Dimitrovgradu će biti organizovana i tradicionalno okružna zabavna škola fudbala u saradnji sa sportskim centrom Banjica iz Bele Palanke, ali i turnir u odbojci na pesku, kaže Andrejev.